Pozdrav svima, ja sam Ivan i danas ću vam ukratko predstaviti svoj diplomski rad pod nazivom Fazno zatvorena petlja za digitalnu modulaciju i demodulaciju u VHF pojasu. Reći ću vam nešto malo o motivaciji iz ovog diplomskog rada, objasniti što je modulacija, što je demodulacija i zašto je trebamo. Pokazat ću rezultate svoje demodulacije koje sam postigao pomoću svojeg PLL-a, odnosno fazno zatvorene petlje. Reći ću što je, zatim pokazat ću postavu za modulaciju i demodulaciju koju sam postavio u laboratoriju. Objasnit ću što je PLL, kako on radi, pokazati svoju električnu šemu svog PLL-a koju sam dizajnirao, kasnije još malo o tiskanoj pločici i kao zaključak pokazat ću neke prednosti i prostor za napredak ovog sklopa u budućnosti. Pa krenimo. Motivacija ovog diplomskog rada bila je napraviti fazno zatvorenu petlju ili PLL kao nekakav prijamnik koji može demodulirati, odnosno slušati radioamaterske transmisije. Za slušanje nije potrebna licenca, tako da s te strane nije bilo prepreka, a raspon u kojem taj prijamnik treba raditi je između 144 i 147 MHz, otprilike. Zašto trebamo modulaciju i demodulaciju? Pa jedan od razloga je zato što niskofrekventne signale, digitalne signale koje želimo poslati, za njih bi trebali jako velike antene da bi ih poslali. Stoga koristimo modulaciju i demodulaciju kako bi te frekvencije preselili na više frekvencije gdje možemo koristiti puno manje antene. Pa krenimo s modulacijom i demodulacijom. Recimo, na primjer, da želite poslati svom prijatelju jedan digitalni signal na drugi kraj države. Ovo je signal koji želite poslati. Digitalni signal, još ga nazivamo baseband signal. Kako bi to ostvarili, potreba vam je još jedan signal koji se naziva nosioc ili carrier. Ja sam odabrao 144 MHz, isto otprilike, jer radimo u VHF pojasu i želimo demodulirati amateur radio. Jel? Miješanje ova dva signala se zove modulacija i nakon te modulacije vaš signal je spreman za odašiljanje pomoću neke ove radijskog tornja, ilustrativnoga. Ovo je modulacija koja putuje zrakom. Vidimo da imamo područje niže frekvencije i područje više frekvencije. Područje niže frekvencije odgovara ovoj logičkoj nuli u baseband signalu, a područje više frekvencije odgovara logičkoj jedinici u baseband signalu. Dok taj signal putuje zrakom, on slijeće na neku antenu kod vašeg prijatelja na drugom kraju države i nadamo se da vaš prijatelj onda ima sklop koji se zove PLL, odnosno fazno zatvorena petlja, pomoću koje može obaviti demodulaciju i ono na kraju s čim je on ostao je ovaj demodulirani signal, to je signal s kojim smo počeli. Eto, to je poanta modulacije i demodulacije. Prije nego što nastavim, htio bih još objasniti što je frekvencijski skok. Spomenuo sam da ovaj modulirani signal ima područje niže frekvencije i područje više frekvencije i ovaj skok sa F1 na F2 je jednostavno frekvencijski skok. Ja sam ga označio sa delta F u ovoj prezentaciji. Ok, i ajmo sad vidjeti rezultati moje demodulacije. Ovo sam za referenciju ponovio, ovaj dijagram, znači ovaj signal koji šaljemo i onda je ovo moj PLL koji sam dizajnirao, koji sam koristio za demodulaciju. Ovo je prvi primjer. Demodulirani signal je pravokutni signal koji nalikuje na ovaj baseband signal, tako da je s te strane sve ok. I frekvencijski skok za ovu modulaciju bio je 40 kHz. Nastavljamo ovaj ovdje, gdje imao frekvencijski skok od 1 kHz i konačno ovaj 5 kHz. Nisam samo bio u mogućnosti demodulirati digitalnu modulaciju, demodulirao sam i analognu modulaciju. Razlika je u tome što ovdje sada imamo analogan signal. Dakle, ovdje je sad sinusoida. Rezultat ove demodulacije izgleda ovako. I ovdje sada ne pričamo o frekvencijskom skoku, nego rađe o nekakvom frekvencijskom, ajmo ga nazvati, swingu. Dakle, ovdje je taj swing 2 kHz. Ovo je postava za modulaciju i demodulaciju koju sam postavio u laboratoriju. I lanac signala kreće ovdje. Znači, ovaj signalni generator koji generira moj digitalni signal, šaljem ga u ovaj veći signalni generator koji generira nosioc. Taj veći signalni generator miješa ta dva signala i šalje ih ovdje na ovom portu u moju pločicu, koja onda demodulira taj signal i ovdje na osciloskopu vidimo demodulirani signal. Ova pločica ovdje je moj diplomski rad i većinu svog vremena u prošlom semestru sam potrošio da bi dizajnirao taj sklop. Pa što je PLL? Rekao sam da je to fazno zatvorena petlja i to je sklop koji prati frekvencije. Ako ne prati frekvencije, ne može ništa demodulirati. U širokoj primjeni u RF elektronici, imate ga u mobilnim telefonima, Wi-Fi routerima, na primjer, radio, televizija i sl. Postoje IC varijante, dakle integrirani sklopovi,
a može biti izgrađen pomoću diskretnih komponenata i to je točno put koji sam ja odabrao za svoj diplomski rad. Znači ja sam izgradio PLL pomoću komercijalno dostupnih komponenata. Literature ima jako puno na tu temu i izdvojio bih samo dvije knjige koje su mi puno pomogle u tom radu, a to je od Rolanda Besta Phase Lock Loops i od Floyda Gardnera Phase Lock Techniques. Ovo je blok diagram PLL-a i neću se puno baviti time kako on točno radi, ali istaknuo bih da se sastoji od tri glavna gradivna bloka, fazni detektor, filter petlje i VCO ili naponsko kontrolirani oscilator. Odmah vidite zašto se to zove petlja, zato što su ta tri gradivna bloka povezana u jednu petlju. I ovdje na ulazu imamo modulirani signal, a ovdje na izlazu je demodulirani signal. I budući da sam radio sa digitalnim PLL-om, morao sam još dodati na početku na ulazu jedan sklop koji sam isto dizajnirao, kojeg sam nazvao Zero Crossing Detector. Dakle, ove FSK sinusoide, modulirani signal, ulazi ovdje i te sinusoide treba pretvoriti u digitalni signal koji je ovdje. Nakon 2-3 mjeseca dizajniranja na papiru, potrage za pravim čipovima i komponentama, ovo je šema koju sam nacrtao. Ovdje ulazimo sa moduliranim signalom, ovo je Zero Crossing Detector, pa onda tri gradivna bloka, fazni detektor, filter petlje i ovdje se petlja završava, ovo je naponsko kontrolirani oscilator. Ovdje na izlazu vidimo demodulirani signal. Ne bih dulje više tu trošio vrijeme, ako ćete imati pitanja oko samog dizajna, bit ću otvoren za pitanja kasnije. Nakon šeme, bilo je vrijeme za pločicu. Dvostrana tiskana pločica, prednja strana, stražna strana. Svi visokofrekventni vodovi su, pokušao sam da budu što kraći mogući, a stražna strana je uglavnom bila za uzemljenje i nekoliko napona napajanja i referentnih napona. Konačno, ovako je to izgledalo u softveru prije nego što smo naručili pločice. Konačno, ovaj funkcionalni prototip, ulaz u Zero Crossing Detector, izlaz iz njega, izlaz iz oscilatora, izlaz iz faznog detektora i demodulirani signal izlaz. Kao zaključak, demonstrirao sam da je moj PLL u mogućnosti da demodulira i analognu i digitalnu modulaciju i može se koristiti za prijem signala u VHF pojasu kao što je napisano u naslovu. Prati frekvenciju 2 MHz rasponu, znači od 145 do 147 MHz. Jedna ovako fora stvar koju nisam probao, ali bi trebala biti sad moguća, je da možem uzeti neku antenu, spojiti je na moj PLL i pokušati slušati transmisije koje dolaze sa internacionalne svemirske stanice koja se nalazi na 145,8 MHz. To je digitalna modulacija, tako da bi to trebalo biti moguće. Naravno, uvijek ima i prostora za napredak i ako ću ovo ponovo raditi, definitivno bi koristio četveroslojnu tiskanu pločicu, visokofrekventne vodove kontrolirane impedancije, manje SMD komponente i potrudio bi se da imam funkcionalni prototip što je ranije moguće, jer je dizajn na papiru i simulacija jedna stvar, a prototipiranje, gradnja prototipa i mjerenje neki skroz drugi svijet. Za kraj, napravio sam nešto i praktično pomoću svog PLL-a i za to sam koristio Morzov kod. Rekao sam, ok, povlaka će biti dugi puls, a točka će biti kratki puls. Konstruirao sam te baseband signale, modulirao ih i zatim demodulirao pomoću svog PLL-a i ovo su neki od rezultata. SOS, tri točke, tri povlake, tri točke i ZKIST, odnosno Zavod za komunikacijske i svemirske tehnologije. Ovo je literatura. Hvala vam na pažnji, hvala na vremenu. To je to.